Najveći svjetski sudarač čestica nalazi se u Evropskom centru za nuklearna istraživanja u 25 km dugom tunelu napravljenom u vidu džinovskog kruga zakopanog 100 metara ispod zemlje. Nalazi se na francusko-švajcarskoj granici blizu Ženeve. Koštao je Evropu i Sjedinjene države $100 miliona. Unutar LHC-a sudaraju se dva zraka protona pri velikim brzinama. Prvobitni cilj bio je stvaranje takozvane Božje čestice, Higgsovog bozona, što je i ostvareno 2012. godine. Naučnici se sada nadaju da bi mogli rekonstruisati veliki prasak, otkriti tamnu materiju, ostale dimenzije i još mnogo toga. Kako bi to izveli, naučnici pojačavaju snagu zraka čestica. Na projekte su utrošene milijarde dolara. Vlade ne ulažu milijarde dolara, vrijeme i energiju u projekte, osim ako postoji neki praktičan razlog, namjera ili cilj. Cilj projekta bio je jasan od početka. Veliki sudarač čestica svodi se na stvaranje života i kontrolisanje stvarnosti. Vlade se nadaju da će dobiti nešto što se može prodati ili od čega se može zaraditi, moć, kontrolu i sposobnost upravljanja primarnim silama ili oružje koje može uništiti bilo šta nevjerovatnom preciznošću. Zašto bi LHC mogao biti opasan? LHC posjeduje magnet s magnetnim poljem 100.000 puta jačim od zemljinog. Magnet se mora zagrijavati veoma polako i pažljivo s temperature od -271 stepen Celzijusov na sobnu temperaturu. To traje mjesecima. A šta se desi ako se ne zagrije polako? Kakav utjecaj ima magnetno polje LHC-a na magnetno polje Zemlje? Ukoliko bi nešto pošlo po zlu, koliko bi vremena trebalo da se spriječi katastrofa? Šta ako se ponovi nesreća od 10. septembra 2008. godine? Tada je za manje od minute nastala šteta od $40 miliona, ali moglo je biti gore. Čitav sistem tada je zaustavljen kada je talas bukvalno pritisnuo dugme za vanredno zaustavljanje. Tek tada su u kontrolnoj sobi shvatili da se nešto dogodilo. Šta bi bilo da dugme nije pritisnuto? Šta bi se desilo sa Zemljom? Kako je moguće da je napravljen sistem koji ne posjeduje nikakve senzore koji upozoravaju na ovakve situacije? Da li je neko pomislio šta bi se desilo kada bi zrak bio usmjeren u pogrešnom pravcu? Zrak može napraviti rupu od 400 metara u bilo kojem materijalu. Šta bi bilo kada bi zrak pogodio čovjeka? To je savršeno vojno nevidljivo oružje. Sljedeća stanica je oružje koje koristi tamnu materiju. Zamislite oružje koje može koristiti tamnu materiju ili je uništavati. Šta je s manipulacijom, gravitacijom i dodatnim dimenzijama? Naučnici navode kako je gravitacija mnogo jača, ali mi to ne možemo osjetiti jer osjetimo samo dio sile, dok ostatak prolazi kroz mikroskopske dodatne dimenzije univerzuma. Šta bi se desilo ako bi naučnici uspjeli aktivirati gravitaciju u njenoj punoj snazi? Kako naučnici znaju da su crne rupe bezopasne? Zašto bi ove crne rupe bile drugačije od crnih rupa u svemiru? Sve u svemu naučnici pokušavaju rekonstruisati veliki prasak, prvobitnu eksploziju koja je stvorila čitav univerzum tolikom jačinom da su se zvijezde i planete rasule i da se i dan danas udaljavaju od centra eksplozije. Ljudi iz LHC-a i vlade koje ih plaćaju igraju se silama života, silama koje stvaraju i uništavaju. Oni nisu svjesni u šta se upuštaju. S obzirom na sve veću zabrinutost, naučnici CERN-a otvorili su posebnu web stranicu u kojoj odgovaraju na katastrofalne prognoze rezultate njihovog rada za Zemlju i univerzum. Veliki hadronski sudarač nije opasan. Mi nismo satanisti i nećemo uništiti univerzum. Samo su neki odgovori koji su na prozivke društvenih mreža dali naučnici iz CERN-a. Veliki hadronski sudarač nije opasan za čovječanstvo i univerzum s obzirom da je nivo energija koja se oslobađa prilikom sudara čestica u CERN-u mnogo manje od energije koja se oslobađa sudarom kosmičkih zraka i zemljene atmosfere, tvrde u CERN-u. Naša namjera nije dokazati da Bog ne postoji. Logo CERN-a ne predstavlja satanin znak i broj 666. Nećemo otvoriti vrata u drugu dimenziju. Nećemo poremetiti zemljeno magnetno polje. Nećemo izazvati klimatske promjene niti stvoriti crnu rupu. Kategorični su u CERN-u. Prošle godine u julu za vrijeme jednog eksperimenta nebo iznad CERN-a i Ženeve dobilo je grimisnu boju, a oblaci se počeli vrtjeti u krug. Naučnici su priznali kako je nebo promijenilo boju zbog njihovih eksperimenata. Ipak dileme ostaju. Da li je CERN isključivo naučni projekat ili se u pozadini krije nešto drugo? Da li je CERN projekat u potrazi za Božjom česticom ili se može upotrijebiti kao savršeno oružje za masovno uništenje? Da se nešto krije od javnosti, svjedoči izjava jedne naučnice iz CERN-a koja je rekla: učinili smo nešto što nismo smjeli.